Udruženje Kupujmo i koristimo domaće 2010. ocjenjuje uspješnom godinom u poslovanju, u kojoj je porastao broj firmi članica na 435. Pored toga, u prošloj godini realizirani su i brojni projekti kao što su promocije firmi, sajamske manifestacije, edukacije građana. Radili smo konstantno na rješavanju problema za naše firme, a to su tržni centri, uslovi ulaska znači u te tržne centre i uglavnom na kraju te godine imamo neke rezultate koji pokazuju da smo dobili nekih 23 firme koje su osvojile znak, preko 50 novih firmi postale su članice. Za 2011. udruženje planira aktivnosti koje bi za BiH ekonomiju trebale pokazati dobre rezultate. Planiramo sa vanjsko-trgovinskom komorom i dobrim dijelom se već odmaklo u tom projektu da se pokrene kampanja Kupujmo domaće. Postoji jedna opcija da se također udruže naši tržni centri i da promovišu također domaće proizvode. Ponovo planiramo da radimo 3 sajma i u procesu smo dobijanja standardizacije novog ugovora koje firme trebaju, koje budu htjele potpisivati ugovore za znak BiH kvalitete, radit će se po švedskim standardima. Udruženje će također insistirati da tržni lanci u BiH u svojoj ponudi povećaju asortiman BiH proizvoda.